Energetski efikasne sanacije donose uštede i državi i građanima, utiču na poboljšanje komfora, doprinose smanjenju emisije ugljen dioksida, zaštiti životne sredine, ali i podstiču nacionalni i lokalni privredni razvoj, posebno u oblasti građevinarstva. Grad Čačak je ove godine preko budžetskog fonda dobio sredstva koja će iskoristiti za unapređenje energetske efikasnosti vrtića Kolibri. Prvi efekti već su vidljivi na Fakultetu tehničkih nauka. Deo laborata smo pretočili u stvarnost i realizovali zamenu prozora u prizemlju zgrade fakulteta i na trećem spratu. Donacije smo dobili od Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, kao i niz donacije u programu Zajednici zajedno. To su prozori koji su metalni, trostruki, zaista efekti zamene tih prozora su vidljivi svakodnevno u grejnoj sezoni, znači smanjena je potrošnja uglja, a buka je znatno smanjena obzirom da se fakultet nalazi u veoma aktivnoj zoni, što studentskoj, što gradskoj. Deo prozora u čioničkom delu je zamenjen ovim donacijama, a prozori u nastavničkim kancelarijama zamenjeni su sopstvenih prihoda, jer fakultet ima indiciju da zameni kompletno fasadnu drvariju na celoj svojoj zgradi. Iako ne postoje zvanični podaci, procene su da je većina stambenih i poslovnih objekata energetski neefikasna. Grad je poslednjih godina na osnovu konkursa izdvajao sredstva za uređenje fasada na zgradama u samom centru grada, istovremeno i bolju zaštitu zidova. Dodeljena su sredstva od strane grada Čačka, ekonomskoj školi u Čačku, i to za dva objekta, za sanaciju i uređenje fasada na ova dva objekta. Naime, prvi objekat koji se nalazi neposredno do zgrade i povezan je sa zgradom grada Čačka upravo, je praktično spomenik, odnosno zgrada koja je zaštićena od strane spomenika Zavoda za zaštitu spomenika kulture, i ona je kao takva bila posebno tretirana, dok je drugi objekat ekonomske škole u Čačku, koji se nalazi unutar dvorišta, novijeg datuma, i on je jednostavno objekat koji je mogao da se sanira u mnogo većem obimu i izdanju, u smislu svih onih potrebnih elemenata za sanaciju objekta i njegovu kvalitetnu energetsku efikasnost. U proteklom periodu Fakultet tehničkih nauka je izradio elaborate za više objekata kojima je energetska efikasnost bila neophodna. Deo projekata je već realizovan. Između ostalog i za vrtiće u gradu Čačku, za gradsku bolnicu, za dom zdravlja u Čačku, sve ono što je kasnije bilo polazna osnova za sanaciju i uređenje fasada u ovim objektima. Naime, i gradska bolnica u Čačku je svojevremeno na bazi elaborata sačinjenih od strane Fakulteta tehničkih nauka u Čačku i gradske stambene agencije dobila dobar deo sredstava za sanaciju i uređenje fasada. U lokalnoj samoupravi planiraju da u buduće izdvajaju više novca kako bi što više objekata bilo energetski efikasno.